Centar za kulturu Stara Pazova i u pretposlednjem mesecu 2019. godine publici preporučuje nekoliko filmova, pozorišnih predstava, izložbi i muzičkih programa. Juče i danas deca iz Poletarca u Novoj i Staroj Pazovi odgledala su baletsku predstavu Zlatokosa, dok će 19. novembra učenici osnovne škole imati prilike da vide Vilinsku kočiju Kruševačkog pozorišta. 8. novembra Ekonomsko-trgovinska škola Vukarađić i osnovna škola Pinki proslavit će svoj dan škole svečanim programom u pozorišnoj sali. Popularna glumica Anđelka Prpić krajem meseca donosi publici monodramu Šta me snađe. 22. novembra u 20 časova Anđelka Šta me snađe dolazi drugi put u Staru Pazovu, već je bila. Mi ćemo imati još jednu predstavu sve o ženama, humanitarnu predstavu u organizaciji Rotari kluba iz Stare Pazove. Ono što mogu da kažem, to je 30. novembra u 20 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova. Sav prihod od ove predstave ide našem domu zdravlja za kupovinu CTG aparata. Tradicionalni festival slovačkih pesama Raspevani Srem ove godine beleži svoje 20. izdanje i bit će održan 24. novembra u pozorišnoj sali uz učešće brojnih interpretatora slovačke narodne pesme. U holu pozorišne sale tokom ovog meseca bit će održan i ciklus kamerne muzike, izložba fotografija i promocija knjiga. U galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi u toku je izložba fotografija mlade umetnice Ivane Kostić iz Beograda. Izložba pod nazivom Sutra počinje danas potrajaće do kraja novembra.